Na sastanku predstavnika Republičkog sindikata penzionera Srbije Nezavisnost sa članovima Udruženja starosnih penzionera u Paraćinu verifikovano je osnivanje opštinskog odbora ovog sindikata, čiji je strateški cilj poboljšanje materijalnog položaja penzionera i starih lica i još važnije zaštita radom stečenih prava na penzije. Naš sindikat je jedini sindikat reprezentativan na nacionalnom nivou na teritoriji Republike Srbije. U čemu se razlikujemo mi od drugih? Naš strateški cilj je da se zalažemo za poboljšanje materijalnog i socijalnog položaja penzionera i starih lica, da obezbeđujemo kao partneri u jednom velikom državnom projektu koji je finansira Republički fond PIO zaposlenih. Mi šaljemo naše radnike, učestvujemo za banjsko lečenje, za kupovinu lekova, hrane i tako dalje, osnovni namirnica. I onda naši članovi učestvuju i u olimpijadi koja se održava početkom oktobra u Vrnjačkoj Banji. Zašto je naš sindikat, šta je osnovni cilj? Naš osnovni cilj je taj da zaštitimo ne samo materijalni položaj, nego i prava, svaka prava koja proističu iz osnovu prethodnog radnog odnosa koji su radnici stekli po osnovu minulog rada na visinu penzije i tako dalje. Mi imamo, ovdje sa mnom danas došao i uvaženi advokat koji će voditi naš spor pred sudom u Strasburu, jer tužba u Strasburu se priprema i mi ćemo podneti tužbu protiv suda ustavnog zato što nisu završili suđenje po našoj ustavnoj žalbi više od godinu i po dana kako smo podali ustavnu žalbu, nisu dali odgovor zbog smanjenja penzija. I to je jedan kompleksan problem koji ima 718.000 penzionera ima smanjenu penziju danas u Srbiji. To smanjenje u godišnjem nivou iznosi 250 miliona eura. Znači, za dve godine do sada je uzeto više od 500 miliona eura od penzionera i to se daje se za finansiranje banaka, raznih sumnjivih projekata i pranje para, i predizbornih kampanja i tako dalje. Znači, naš strateški cilj je zalaganje da se pare od prikupljenog penzionog fonda da budu kod penzionera, da budu za penzionere, a ne da budu za neke sumnjive stvari. Sindikat je otvoren za saradnju sa svim udruženjima koje su na poziciji da štite prava, materijalni i socijalni položaj penzionera. Sa svima ćemo sarađivati, ali samo ako podržava to. Jer za nas je nespojivo kada je, recimo, PUPS prvi digao u skupštini ruke za smanjenje penzija. To je neprihvatljivo. Poručuje predsjednik Republičkog sindikata penzionera Nezavisnost povodom smanjenja penzija, problema sa kojim se u posljednje dve godine suočava ogroman broj penzionera u Srbiji.